Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Sombor. Moje ime je Marko Lončar, a ovo su najvažnije vesti dana. Gradonačelnik predstavio Sombor na Međunarodnom diplomatskom forumu u Volvogradu. Gradu Somboru dodeljena AgroLife licenca i vredna računarska oprema. Poslednjih godina na turnirima u fudbalu za mlađe kategorije sve prisutnija i zapaženija ekipa škola fudbala Oranž. Za petak najavljeno oblačno vreme sa povremenom kišom. Gradonačelnik Antonio Ratković predstavio je Sombor na Međunarodnom diplomatskom forumu u Volgogradu. Gradonačelnik Sombora Antonio Ratković učestvovao je na 8. izdanju Međunarodnog foruma o diplomatiji Dijalog na Volgi, mir i sporazumevanje u 21. veku, koje je održano u Volgogradu od 30. oktobra do 2. novembra. Ovaj forum predstavlja platformu za diskusiju koja se smatra uglednim forumom u polju javne diplomatije sa ciljem da ojača međunarodnu saradnju i proširi javne odnose kako bi se dao odgovor na izazove savremenog doba. Gradonačelnik Ratković je u okviru plenarne sednice Doprinos javne diplomatije, saradnju i integraciji putem online uključenja predstavio Sombor, istakavši njegove jedinstvene odlike. Gradu Somboru danas je dodeljena AgroLife licenca i vredna računarska oprema. Grad Sombor u saradnji sa NALED-om i još nekoliko lokalnih samouprava koje se nalaze na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine učestvuju u programu digitalizacija opštinskog upravljanja poljoprivrednim zemljištem, a koji je podržan od strane Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj koji sprovodi Nemačka razvojna agencija u saradnji sa Telegrupom. Tim povodom u zgradi županije održan je sastanak predstavnika lokalne samouprave i predstavnika projektnog tima. Grad Sombor je ovim putem dobio donaciju u vidu računarske opreme, a vrednost donacije iznosi 478.000 dinara. U okviru današnjeg našeg dolaska ovdje uručili smo, odnosno donirali smo računarsku opremu gradu Somboru i odjeljenju za poljoprivredu u cilju podizanja njihovih tehničkih kapaciteta za poslove upravljanja poljoprivrednim zemljištem i pilotiranja AgroLife aplikacije. Projekat u okviru kojeg smo danas ovdje jeste svakako jedan regionalni projekat koji ima za cilj da podigne, odnosno da unapredi kapacitete lokalnih samouprava za digitalni upravljanje poljoprivrednim zemljištem, a sve u cilju efikasnijeg planiranja i praćenja poljoprivredne proizvodnje, sve negdje sa krajnjim rezultatom i željom da se očuva kvalitet zemljišta i da se naravno poveća produktivnost i unapredi samo stanje praćenja zemljišta. Donacija jeste još jedna od nizu donacija koju sprovodimo u okviru projekta. Prethodno je početkom godine lokalne samoupravi donirano 13 najsavremenijih meteostanica koje omogućavaju lokalnim poljoprivrednicima da na jedan lakši način prate i planiraju svoju poljoprivrednu proizvodnju na osnovu hiperlokalizovanih podataka u realnom vremenu koje daju same meteostanice. Cilj projekta jeste da se modernizuju opštinske usluge u delu naravno upravljanja poljoprivrednim zemljištem i da se naravno unapredi prikupljanje podataka i praćenje upotrebe poljoprivrednog zemljišta. Dodatno želimo naravno kroz projekat da povećamo zadovoljstvo korisnika državnog poljoprivrednog zemljišta, odnosno zakupaca državnog poljoprivrednog zemljišta, kao i da na neki način pospešimo tu regionalnu saradnju i regionalnu razmjenu iskustava između lokalnih samouprava iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore u oblasti upravljanja poljoprivrednim zemljištem. Također, uz opremu u gradu Somboru dodeljena je i AgroLife licenca. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava svoje korisnike o datumima isplate penzija i ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja za mjesec oktobar. Penzionerima samostalnih delatnosti oktobarske penzije bit će isplaćene 2. novembra na tekuće račune, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Poljoprivrednim i vojnim penzionerima isplata oktobarske penzije počinje 5. novembra na tekuće račune, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata penzije za oktobar za penzionere iz kategorije zaposlenih počinje 10. novembra uplatom na tekuće račune u bankama, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata oktobarskih penzija za penzionere fonda PIO kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ također počinje 10. novembra.
Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Sombor posreduje za sljedeća radna mjesta. Potrebni su savjetnik za klijente, bankarski službenik, instruktor vožnje B kategorije, inženjer za razvoj inovacija, inženjer za industrijsku efikasnost, instalater grejanja, nastavnik geografije, nastavnik srpskog jezika, trgovci, vozač dostavnih vozila, viši fizioterapeut, radnici u proizvodnji, taksi vozači, vozač autobusa i konobar. Održane su konsultacije na osnovu rezultata istraživanja u projektu Prihvatimo odgovornost i sadimo šumu, pokreta Gorana Sombor i Somborskog buma. Prvog dana mjeseca novembra održan je treći konsultativni sastanak u okviru projekta Prihvatimo odgovornost i sadimo šume. Učesnici su pored projektnog tima bili predstavnici Odeljenja za poljoprivredu, urbanizma i prostornog planiranja sa pomoćnikom gradonačelnika grada Sombora za oblast zaštite životne sredine i Goranom Matićem, saradnikom pokreta Gorana Sombor u rasadničkoj proizvodnji i vlasnikom firme za gajanje šuma Ecoforestry. Agenda sastanka se oslanjala na rezultate istraživanja koje je sprovedeno u mesnim zajednicama Riđica, Stanišić, Bački Breg, Aleksa Šantić, Čonoplja i Kljajićevo i rezultata koje je pokret Gorana dobio putem online upitnika, ankete koje je sprovela lokalna televizija, kao i direktnim razgovorom sa sugrađanima koji su im uputili poziv. Razmatrali su se predlozi građana za proširenjem površina za pošumljavanje, međutim pokazalo se da su problemi daleko veći i ukazuju na neodgovorno ponašanje pojedinaca u svakom segmentu koji se tiče zaštite životne sredine. Svest o klimatskim promjenama i posljedicama koje one donose je definitivno prisutna i postoji spremnost da se stanovništvo uključi u aktivnosti na njihovom ublažavanju, naročito pošumljavanju. Problem koji postoji je higijensko-sanitarne prirode jer je uočljivo da se ne poštuju pravila odlaganja otpada, naročito animalnog, što se prijavljuje u velikom broju sela. Razlog je i nedavno zatvaranje somborske kafilerije, a alternativa nije ponuđena. Pored toga prisutno je i neadekvatno upravljanje zemljištem, prevelika upotreba pesticida, navodnjavanje voćnjaka koje ugrožava nivo podzemnih voda kojima se pune površinske vode i mnogi drugi. Građani su svjesni da su javne rasprave način da se njihovo mišljenje i sugestije čuju, ali postoji velika doza nezainteresovanosti da se na njih javljaju. Gotovo u svakoj mesnoj zajednici su pokušali da reše neki problem koji se tiče uticaja na životnu sredinu, međutim problemi koji sprečavaju rešavanje leže u zakonima i primjeni istih. Inicirano je pošumljavanje, ali ono što ovakve aktivnosti sprečavaju je način korišćenja zemljišta, vlasništvo i zakup, gdje su Zakon o poljoprivrednom zemljištu i Zakon o šumama direktno suprotstavljeni jer šuma na poljoprivrednom zemljištu nema zaštitu kakvo bi trebala da ima da je upisana u katastru kao šumsko zemljište. Naročito veliki problem je odgovornost i način upravljanja ovakvim šumama koje prvenstveno treba da imaju zaštitnu ulogu, a po dosadašnjoj praksi njima niko ne upravlja pa se masovno seku i uništavaju, što se odražava i na zdravlje stanovništva i na živi svet i na izgled sela. Studija koja je u pripremi i na kojoj sarađuju Šumarski fakultet iz Beograda i firma Ecoforestry usmerena je na iznalaženje rješenja za održivo gazdovanje šumama oko naseljenih mjesta. Za adekvatno upravljanje i postizanje kvaliteta šuma bit će potrebno da se sprovede studija za svaku pojedinačnu parcelu i da se jasno definiše koja je odgovornost u njihovom gajenju. Nastavljeni su protesti protiv naseljavanja migranata u naš grad. Baš kao što je najavljeno prilikom gostovanja na našoj televiziji, pokret za siguran Sombor nastavio je sa protestima protiv naseljavanja migranata u naš grad. Ovog puta promijenjena je lokacija protesta, pa su se tako svi koji osjećaju potrebu da treba da budu deo ovakvog protesta našli ispred zgrade županije. Apsolutno sve teče po protokolu kako smo se dogovorili. Znači sve je u saradnji sa policijom, znači sa bezbedonosnim službama odrađeno. Protesti su naravno nastavljaju, samo je u pitanju drugo mjesto. Nastavljaju se znači mirni protesti, mirno okupljanje. Da izrazimo neko svoje, eto, kako bi rekao, nezadovoljstvo. Povodom toga što gradske vlasti nas jednostavno ignorišu. Nema nikakve reakcije, znači nadamo se danas nekom pozitivnom rješenju u smislu toga da dođu dole ovdje među nas i da se obrate ovaj građanima. Kakvi su planovi dalje za stanje sa ovom migrantskom krizom u našem gradu, jer ljudi su zaista uznemireni i osjećaju se ovdje u gradu nesigurni, nebezbedni, boje se za svoje porodice.
plaše se izaći napolje, deca ne idu sama u školu, ne vraćaju se sama iz škole i tako dalje. Znači, osnova svega ovoga je samo da nađemo mirnim putem neko zajedničko rešenje za rešenje ovog gorućeg problema u Somboru. Kako je rečeno za našu televiziju, protesti će se nastaviti sve dok se nešto u našem gradu ne promeni po pitanju migranata. U Sonti je realizovan omladinski volonterski projekat Budimo jednaki u školskim klupama. U proteklih mjesec dana u Sonti je bio prisutan kako kreativni, tako i humanitarni duh, koji je bio realizovan zahvaljujući projektu Budimo jednaki u školskim klupama u okviru konkursa Šta nam teško. Koordinatorka projekta Jelena Pejović zajedno sa članovima svog tima održala je kreativne radionice gdje su mladi volonteri Sonte pravili poklone koji su bili dodeljeni deci koja pohađaju osnovnu školu Ivan Goran Kovačić u Sonti, a koji spadaju u socijalno ugroženu grupu stanovništva. Centar za socijalni rad u Apatinu je uputio članove tima ka porodicama kojima je ovakav vid pomoći bio potreban. Također, članovi tima su sve vrijeme imali podršku Centra za kulturu i obrazovanje Sonta, koji je ustupio prostor za realizaciju radionica. Pokloni su, pored predmeta koji su volonteri napravili, sadržali i osnovne stvari koje su neophodne za neometan rad na času. Cilj projekta je bio da se putem radionica okupe mladi, da provedu kvalitetno slobodno vrijeme, da se podstakne njihova kreativnost, da im se da primjer na koji način mogu pomoći svojoj lokalnoj zajednici, u ovom slučaju njihovim drugarima iz škole, kao da ih podstakne da i u buduće učestvuju u sličnim projektima ili da sami budu inicijatori. Somborski edukativni centar raspisao je likovni konkurs na temu Iskorak iz nasilja. Somborski edukativni centar raspisao je likovni konkurs za decu iz osnovnih škola na temu Iskorak iz nasilja. Cilj likovnog konkursa je podizanje svesti o značaju dečijih prava. Organizatori konkursa žele da motivišu učenike osnovnih škola da kroz likovne radove iskažu kako za njih izgleda bezbrižno odrastanje, odnosno okruženje bez nasilja. Svojim radovima deca će poslati poruku široj javnosti da je nenasilna komunikacija i poštovanje dečijih prava osnovni preduslov za bezbrižno odrastanje. Pravo učešća imaju deca osnovnoškolskog uzrasta sa teritorije grada Sombora. Kako bi svi imali jednake šanse na konkursu, određene su kategorije za učesnike. Prva kategorija – učenici od 1. do 4. razreda. Druga kategorija – učenici od 5. do 8. razreda. Uslovi konkursa podrazumevaju da priloženi radovi moraju biti samostalan dečiji rad, crno-beli ili u boji, oslikani ili nacrtani bilo kojom tehnikom. Format radova je isključivo blok broj 5 i svaki učenik može učestvovati sa najviše dva rada. Radovi se šalju na adresu Somborskog edukativnog centra koji se nalazi na Staparskom putu broj 16 sa naznakom za likovni konkurs ili se dostavljaju lično u prostorijama organizacije ranim danima od 9 do 17 časova. Rok za dostavljanje radova je 15. novembar do 17 časova. Dodela nagrada i izložba radova bit će upriličena tokom obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad decom i Međunarodnog dana dečijih prava. Sve dodatne informacije mogu se pronaći na sajtu Somborskog edukativnog centra. Borislav Staničkov ovogodišnji je dobitnik Venca slobode Radomir Drakulić. Povodom sećanja na Batinsku bitku i stradanje pesnika Radomira Drakulića u nacističkom logoru 1944. godine i povodom Dana primirja u Prvom svjetskom ratu, Kulturni centar Laza Kostić i Udruženje građana Ravangradsko proleće organizuju dodelu plakete Venac slobode Radomir Drakulić stvaraocima i društvenim radnicima koji neguju rodoljubivu misao. Žiri u sastavu profesor dr. Stojan Perber, profesor Branislav Ćurčić i Vesna Šašić, dramska umetnica i direktor Kulturnog centra, odlučio je da ove godine plaketu ponese društveni radnik Borislav Staničkov. Antifašistička tribina na kojoj će se plaketa uručiti održat će se u velikoj sali Kulturnog centra Laza Kostić u petak 12. novembra sa početkom u 19 časova. Na turnirima u fudbalu za mlađe kategorije sve prisutnija i zapaženija je ekipa škole fudbala Oranž. Preko 50 mališana trenutno trenira u školi fudbala Oranž u Somboru. Jedna od najmlađih fudbalskih škola na našim prostorima radi u predivnom ambijentu sportskog centra Oranž i iz godine u godinu je sve prisutnija i zapaženija na turnirima koji se organizuju u Somboru i okolini.
Po rečima licenciranih trenera Žarka Kovača i Milena Tintora, osnovni cilj im je da se kao prvo deca zabavljaju i pravilno i u zdravom duhu razvijaju. Rezultati nisu imperativ, oni dolaze sami od sebe. Posjetili smo trening ekipe koja se posle učešća na turnirima na otvorenom sada sprema za turnir SOS Lige budućih šampiona, koji već sedmu godinu se organizuje na njihovom terenu u njihovoj Oranž areni. Sa koliko djece se sada, da kažemo, trenutno radi i koje su to generacije? Pa mi imamo oko 60 djece, to su znači početnici, to su djece 2015-16 godište i najstarija generacija nam je 2009. godište. Znači imamo, kažemo, oko 50-60, između 50 i 60 djece, u svim kategorijama ćemo nastupati u ligi, tako da u principu smo zadovoljni i nekim brojem i odzivom i, kažem, uvek može da bude malo i bolje, ali ok, vrijeme radi za nas i trudit ćemo se da budemo bolji i uspešni. Mogu reći da mi je zadovoljstvo kako je, kažem, letnji trenažni proces protekao. Možda, kažem, naravno, određena deca bila su na godišnjem, napravili su neku pauzu, ali nije to ostavilo traga. Mi smo radili iz dana u dan sve više i trudili smo se da budemo bolji, da bi deca bila bolja i mislim da smo tome i uspeli tokom ovog letnjeg perioda da to uradimo. A mora se priznati da ako malo prati, osjeti iz godine u godinu napredak i po kvalitetu, a i po kvantitetu, evo sad kažete u svakoj kategoriji imate ekipu, tako nije bilo ono na početku, ali tako. Znači masovnost je tu, dolazi i do kvaliteta i da kažemo sve boljih rezultata. A dobro, rezultat dođe kao posljedica rada. Mi nismo škola čija je vizija da bi pravili osnovni rezultat. Nama je u principu bitno da svako dete razvijemo, da nam svako dete bude isto, da ga pre svega vaspitamo i oblikujemo kao čovjeka, zatim i kao fudbalera. Naravno, možda je danas i zabluda nekada da svi mogu da postanu vrhunski fudbaleri, ali je bitno ostaviti djecu u sportu i razviti im fizičke predispozicije i mentalne, da bi oni sutra bili bolji i uspešniji, da bi se na kraju krajeva bolje osjećali u svom telu. Znači, to je neki prevashodan cilj naš škole, znači razvoj i vaspitanje. Kao posljedica tog, znači, trenažnog nekog procesa, naravno, dolazi do nekih stabilizacija u ekipama i naravno rezultat bude uspešniji, ali, kažem, nije prioritet. Prioritet nam je dete i briga o detetu i da kažem da bi oni sutra bili bolji, uspešniji i bolje se osjećali. Kako oni reaguju? Sad je se raduju o ovom turniru koji počinje ovdje, ja verujem da se raduju. I kako je, li jedva čekaju? Pa jeste, svi jedva čekaju ligu, ima neku specifičnu draž, kažem, mada mi stvarno u letnjem periodu igrali smo i napravili smo u principu između sebe neku, da kažem, razvojnu ligu, nezvaničnu između djece, tako da smo igrali iz vikenda u vikend i lepo je to bilo i osmišljeno i dogovoreno, tako da imali su obaveze, igrali su utakmice, ali, kažem, opet zimska liga je nešto drugo, ima neku, kažem, svoju draž. I siguran sam, ne siguran, i znam i u priči sa njima da oni to jedva čekaju, jednostavno da krene i da se lopta zakotrlja i, kažem, stvarno uživaju ovdje. Završimo sa tim da je u toku poziv upućen mališanima, a i djevojčicama koje vole fudbal, starosne kategorije od 5 do 12 godina, da dođu u sportski centar Oranž i ako hoće postanu deo narandžaste ekipe. Odbojkašice Volley Starsa ostvarile su i treći trijumf, a CVS El Braco Technoland je još uvek bez pobede. Ženska odbojkaška ekipa Volley Stars iz Kljajićeva ostvarila je i treću pobedu u takmičenju druge lige Sever. Posle mladosti 1979 u Inđiji, štand voleja u Somboru, pobeđena je u Futogu istoimena ekipa sa maksimalnim rezultatom 3:0. Maksimalni učinak u drugoligaškom Severu imaju ekipe odbojka 013 iz Pančeva i NS Volley Team, ali zbog set korisnika Volley Stars je na prvom mestu. U narednom kolu Volley Stars je domaćin ekipi Kikinda. Susret se igra u gradskoj hali Mostonga u subotu 6. novembra od 16 časova. U takmičenju Vojvođanske lige Sever, ženska ekipa CVS El Braco Technoland iz Sombora još nije ostvarila trijumf. U prvom kolu zbog neparnog broja ekipa Somborke su bile slobodne, a u drugom su izgubili u Subotici od ekipe Spartak 2. U trećem su bile ugostile komšijsku ekipu iz Apatina i izgubile rezultatom 1:3. U četvrtom kolu CVS El Braco Technoland je ponovo domaćin i to ekipi Vrbas, a susret se igra u nedjelju od 17 časova u sali Sokolskog doma. Dodajmo vestima iz odbojke da muška ekipa odbojkaškog kluba Sombor, koja se takmiči u Vojvođanskoj ligi, proteklog vikenda nije izlazila na parket, bila je slobodna.
prvom kolu je izgubljen susret sa ekipom Sloven na domaćem terenu, dok je u drugom ostvarena pobjeda u Novom Sadu nad ekipom Botafogo. Na Mastersu u Parizu od srpskih tenisera u konkurenciji je ostao samo Novak Đoković. Novak Đoković i Filip Keinović izgubili su meč drugog kola Mastersa u Parizu od australijsko-slovačkog para koji čine John Pierce i Filip Polašek rezultatom 2:0, po setovima 7-6, 6-4. Mora se priznati da srpski par nije bio favorit u ovom susretu. Susret je trajao 86 minuta u kojem je prvi set otišao u time break zahvaljujući vraćenom breaku u finišu seta. Ipak protivnik je bio bolji i lako osvojio prvi set. U drugom setu ponovo Đoković i Krajinović prvi gube servis, ali ovog puta ne stižu da ga vrate i Pirs i Polašek pobeđuju sa 2:0. Dodajmo da Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Mastersa u Parizu. Dušan je poražen od četvrtog nosioca olimpijskog šampiona Aleksandra Zvereva sa 2:0 po setovima 6-3, 7-6. Zverev će u osmini finala igrati protiv Bugarina Grigora Dimitrova. Na turniru ostaje od srpskih reprezentativa sa jedino broja 1 Novak Đoković. Desa. Šta? S meteorom nikad nema stresa. Da. Nema boje u zapadni Bačka. Ne. A nemoj, Mile, ništa tu da čačkaš. Ej, poluzem u setvi, proveren u žetvi. 065-2089-400. Meteor Komerc. Skidamo i pitamo. Drugari, Televizija Sombor nastavlja da učestvuje u vašem odrastanju i zato hajde da se družimo. Dečija emisija Skituljci na Televiziji Sombor premijerno svake druge subote u mesecu. Nadamo se da ćemo osvojiti vaša srca i srca vaših roditelja, baka i deka. Skidamo i pitamo, a Skituljci se zove. Zajedno stvaramo mogućnosti. Severtrans Sombor. Svakodnevni polasci za Nemačku u 12:30 časova sa autobuske stanice Sombor. Frankfurt, Dortmund, Berlin, München, Stuttgart, Hamburg, Hanover, Bochum. Informacije na telefon 069 711 683. Proverite zašto smo jedan od najboljih prevoznika u gradu. Severtrans Sombor. Zajedno stvaramo osmehe. Potpisujem da ću te zagrliti svako jutro, iako kasnim na posao. Možda će malo boleti, ali brzo će proći. Borit ću se za tebe i naučiti da se ti boriš za sebe. Potpisujem da će mi moj život i život moje porodice uvek biti na prvom mestu. DDOR osiguranje života. Za reči na dela. Zajedno stvaramo ufise.
frizerski salon Goca Sombor na novoj adresi Mirna broj 1. Neka vaša frizura bude savršena u svakoj prilici. Istaknite lepotu vaše kose. Sve vrste frizura. Očekuje vas prijatan ambijent. Posjetite nas i dobit ćete vrhunsku uslugu sa višegodišnjim iskustvom. Salon Goca Sombor. Zajedno stvaramo 20 godina. Centar za edukaciju Sombor. Upis u toku. Za predškolce, razvijanje motoričkih sposobnosti, priprema za školu. Za osnovne i srednje škole, domaći zadaci, strani jezici, predmetna nastava. Rad u grupama. Dozvolite da učestvujemo u vašem obrazovanju. Uči lako, uči brzo. Centar za edukaciju Sombor, Sončanski put, T17. Telefon 069 54 11 200. Sponzor vremenske prognoze. Klub A. Znam gde kupujem. U Somboru u petak 5. novembra očekuje nas oblačno vrijeme sa kišom i primjetan pad temperature. Jutarnja minimalna temperatura iznosit će 8, dok će maksimalna dnevna biti tek 12 stepeni. Duvaće severni vetar, dok će prosječna vlažnost vazduha biti preko 80%. Prema riječima prognostičara, i narednih dana očekuje nas oblačno vrijeme bez kiše. Sponzor vremenske prognoze. Klub A. Znam gde kupujem. To je bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite i dalje uz program Televizije Sombor. Prijatno!